U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović je promovisan drugi roman novopazarskog hirurga i slikara doktora Avda Ćeranića pod nazivom Ponor. O knjizi su tokom promocije, osim autora, govorili i recenzenti Mirsada Šabotić i Dragutin Maslovarić, a roman je samo jedno od brojnih dela zavičajne književnosti izdatih u Gradskoj biblioteci tokom ove godine. Roman Ponor je priča koja govori o sazrevanju čovjeka i unutrašnjim sukobima pojedinca u ratnim okolnostima, smeštana je u dva perioda. Prvi deo u vreme dešavanja na prostorima bivše Jugoslavije za vreme Drugog svjetskog rata i delovanja Pavla Đurišića na prostoru Bihora, dok je drugi deo vezan za dešavanja na Balkanu tokom 90. godina 20. veka. Ono što je više puta pomenuto tokom promocije jeste deviza da je junaštvo braniti sebe od drugih, a čojstvo braniti druge od sebe, tako da su prema autoru junaštvo i čojstvo dve osnovne osobine moralne ličnosti. Ovaj Avdov roman je vrijednost po tome što je Avdo na svoj način predstavio čovjeka koji želi da na svoj način mijenja društvo, ali ipak ne uspijeva, jer avet zločinstva genetski se nastavlja. Ja sa ponosom mogu da kažem da sam izronio taj lik koji može biti lik za svakog časnog i poštenog čovjeka koji nosi ove dve osnovne osobine. Mi smo kao rijetko koja biblioteka u okruženju, pa da kažemo i u cijeloj Srbiji, uspjeli da u toku 2018. godine izdamo veliki broj dela, preko 30 objavljenih naslova, a ako kažem samo da do kraja godine planiramo i imamo obezbeđena sredstva za objavljivanje još 12 naslova, onda možete zamisliti koliki je to izdavački poduhvat. Knjigu je izdala Narodna biblioteka Dositej Obradović u okviru svog programa promocije zavičajnih pisaca. Tokom promocije je istaknuto da Ćeranić svojim radom krade od zaborava sve ono što može biti trajno izgubljeno. Autor je svoj prvi roman objavio početkom godine, ali je istakao da u posljednjih par godina neprestano piše, te da u skoroj budućnosti čitaoci mogu očekivati sljedeću knjigu.